Dobroveče, poštovani gledalci. Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković. Predloženim budžetom za narednu godinu, koji se našao pred odbornicima u Skupštini Srbije, planirani su prihodi od 1 178 miliona dinara, rashodi od 1 207 miliona dinara i deficit 0,6% bruto domaćeg proizvoda. Ministar financija u Vladi Republike Srbije Dušan Vujović obrazložio je budžet, istakavši da je ambiciozan i razvojni, sa do sada najvećim sredstvima za kapitalne investicije od 128 milijardi dinara. Vujović je, obrazlažući predlog budžeta pred poslanicima u Skupštini Srbije, rekao da su u fokusu infrastrukturni projekti poput Koridora 10 i 11 i da je to važno kako bi se Srbija povezala sa regionom i svetom. Naglasio je da je cilj kapitalnih investicija, prema kojima je iskrojen budžet za narednu godinu, bolji život građana Srbije. U odnosu na realizaciju u tekućoj godini, investicije će u sledećoj godini po prvi put biti 30% veće i iznosit će oko 180 milijardi dinara na nivou opšte države, odnosno 128 milijardi dinara na nivou Republike. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović sastao se danas sa ambasadorom Savezne Republike Nemačke Akselom Dietmanom i tom prilikom je ocenio da je važno održati nivo direktnih nemačkih investicija u Vojvodini, a koje AP Vojvodina spremno dočekuje kroz izgradnju i opremanje 14 industrijskih zona. Predsednik Mirović je posebno naglasio da je za AP Vojvodinu veoma važna regionalna saradnja koju ostvaruje sa nemačkim pokrajinama. On je podsjetio da je pokrajinska vlada izdvojila značajna sredstva za zajedničko predstavljanje pokrajine i 8 lokalnih samouprava iz Vojvodine na međunarodnim sajmovima i najavio učešće 2018. i 2019. godine na sajmovima u Berlinu, Minhenu i Frankfurtu. Sagovornici su se saglasili da je privredna saradnja ključni faktor saradnje dve zemlje, ali i da postoji prostor za jačanje saradnje i u drugim oblastima, posebno kulturne saradnje i razmene kulturnog sadržaja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić odvojeno je primio ambasadora Velike Britanije, Pakistana i Crne Gore. Vučić je primio ambasadora Velike Britanije Denisa Kifa, koji ga je obavestio o toku pregovora o izlasku Velike Britanije iz Evropske unije i naglasio da to ne umanjuje podršku njegove zemlje evropskom putu Srbije. Tema susreta bilo je i jačanje bilateralnih i ekonomskih odnosa, kao i snaženje odnosa po pitanju bezbednosti i zajedničke borbe protiv terorizma. Predsednik Srbije primio i ambasadora Islamske Republike Pakistana Saeda Adila Gilanija, sa kojim je razgovarao u unapređenju odnosa dveju zemalja s obzirom na postojanje značajnih, a neiskorišćenih mogućnosti. Dvojica sagovornika su razmotrili i ideje za obeležavanje 70-godišnjice uspostavljanja diplomatskih odnosa Srbije i Pakistana, kao mogućnosti da se i na taj način ukaže na potrebu veće saradnje. Na sastanku sa ambasadorom Crne Gore Branislavom Mićunovićem, Vučić je istakao da je Srbija posvećena daljem razvoju prijateljskih odnosa sa Crnom Gorom. Prema rečima dvojice sagovornika, dve zemlje su za posticanje unapređenja ekonomske saradnje, dok je prioritet dat njihovom infrastrukturnom povezivanju. Ministar unutrašnjih poslova i predsjednik Saveta za borbu protiv trgovine ljudima, Nebojša Stefanović, održao je danas prvu sednicu Saveta na kojoj su predstavljene aktivnosti i rezultati koji su do sada ostvareni u pogledu sprovođenja strategije prevencije i suzbijanja trgovine ljudima, posebno ženama i decom i zaštite žrtava od 2017. do 2022. godine. Stefanović je istakao da će ubrzo biti formirana interresorna radna grupa koju će činiti predstavnici MUP-a, Ministarstva pravde, tužilaštava i drugih relevantnih državnih organa u cilju unapređenja proaktivnog sistema otkrivanja slučajeva trgovine ljudima i efikasnijeg procesuiranja počinilaca krivičnog dela i borbe protiv trgovine ljudima. Zbog sutrašnjih radova u elektromreži doći će do kratkog isključenja od 11 do 11.30 u Staroj Pazovi. Bez struje će biti trafostanica 1, odnosno stanovnici ulica Miloša Crnjanskog, Mihala Babinke od broja 1 do broja 14, Janka Čmelika parna strana od broja 40 do 66 i neparna od broja 47 do 67, Jana Baka od broja 1 do 14, Ćirila i Metodija parna strana od broja 40 do 112 i neparna od broja 47 do 101. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Izvođenjem predstave Đavo u bračnom raju slovačkog amaterskog pozorišta VHV u Staroj Pazovi večeras je počeo 24. memorijal Đure Ondrika. Manifestacija posvećena kulturnom pregaocu, glumcu, reditelju i pevaču nastavlja se sutra u podne polaganjem sveće na njegov grob, a u večernjim satima na programu je predstava Ptice u kući amaterskog pozorišta iz Bačkog Petrovca.
U zaostaloj utakmici 9. kola košarkaške lige Srbije Dunav i Stari Banovac pobedio je u Staroj Pazovi Zlatibor iz Čajetine sa 93-86 i prekinuo niz od 4 uzastopna poraza. Dunav nakon ove utakmice ima 4 pobede i 6 poraza i sa 14 bodova je 12. na tabeli, a već u subotu Dunav će u okviru 11. kola košarkaške lige Srbije igrati u Staroj Pazovi u Hali Park protiv Tamiša iz Pančeva. Sutra nas očekuje pretežno suvo vreme sa sunčanim intervalima, minimalna nula, maksimalna dnevna i do 10 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti. Vama hvala na pažnji. Prijetno.